Sremska kolonijada je manifestacija koja već 24. godinu za redom promoviše i slavi najvredniji i najatraktivniji proizvod od svinjskog mesa, a to je kulen. Tradicionalno i ove godine manifestacija Sremska kolonijada održava se u subotu 3. juna u prelepom stoletnom parku u Erdeviku u organizaciji opštine Šid, mesne zajednice Erdevik, kulturno-obrazovnog centra Šid, turističke organizacije Šid i privredne komore Srema. Osnovna ideja ove manifestacije je promocija kulena, a također se održava i takmičenje u tradicionalnoj proizvodnji kulena u prirodnom i veštačkom omotaču. Posjetioci će imati priliku da uživaju u bogatim ukusima fruškogorskih vina, sireva, kao i u celodnevnom kulturno-umetničkom programu. Svečano otvaranje manifestacije održat će se u 12 časova, kada će biti proglašen i pobednik 24. Sremske kulenijade. Do sada se za učešće prijavilo preko 150 izlagača, a svake godine manifestaciju posjeti oko 10.000 posjetilaca iz zemlje i regiona. Također u večernjim časovima, sa početkom u 20 časova tačnije, naše goste i posjetioce zabavit će Goca Tržan. I evo, ja bih iskoristila ovu priliku da pozovem sve ljude da dođu, da uživaju, da posete Erdevik, da probaju pravi sremački kulen, vino kao i sireve.